Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Današnji dan bi mogao biti historijski za Bosnu i Hercegovinu. Mogao bi da unutar Evropske unije ima jedinstva. Mogao bi da BiH diplomatija više lobira za Bosnu i Hercegovinu, a manje za lične interese. Mogao bi kada bi političari u Bosni i Hercegovini ispunili 14 prioriteta, kada ne bi prebrojavali krvna zrnca, podizali tenzije, veličali ratne zločince. Mogla bi Bosna i Hercegovina dobiti status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji kada bi svi radili posao za koji su debelo plaćeni. Poštovani gledaoci, počinje Vjesnik. U Briselu je počeo dvodnevni samit lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana na kojem će biti određen evropski put, ali i sudbina nekih zemalja. U centru pažnje je odluka o dodjeli kandidatskog statusa Ukrajini, Moldaviji i Gruziji. Zahvaljujući Sloveniji, govori se i o dodjeli kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini. Međutim, neke zemlje se protive toj ideji. Šefik Džaferović je na sastancima u Briselu molio za kandidatski status Bosni i Hercegovinu. Kako je kazao Zoran Milanović, ovo je prilika da se jadnoj Bosni i Hercegovini da status kandidata. Pa iskoristite priliku da ne budemo više jadni. Važan dan za Bosnu i Hercegovinu. Hoće li biti uspješan zavisi od čelnika Evropske unije. Evropski zvaničnici uoči samita održali su niz sastanaka sa liderima zemalja Zapadnog Balkana. Predsjedavajući predsjedništva Šefik Džaferović zamolio je predsjednika Evropskog vijeća Charlesa Michela da podrži dodjelu kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini, a u razgovoru sa njemačkim kancelarom Olafom Scholzom Džaferović je pozvao Evropsku uniju da vodi računa o geostrateškim pitanjima. Ako postoji država na svijetu kojoj se iz geostrateških i geopolitičkih razloga treba dodijeliti kandidatski status, onda je to Bosna i Hercegovina. Nema ništa protiv Ukrajine. Naprotiv, pozdravljam tu odluku i za Ukrajinu i za Moldaviju. Želim im sve najbolje. Ali ne mogu da ne primijetim da se pri tome nije vodilo dovoljno računa o geostrateškim i geopolitičkim razlozima kada je u pitanju Bosne i Hercegovine. Ja ću vam samo reći da Bosna i Hercegovina ima snažnu podršku, da postoje i brojne države koje podržavaju odmah, sada, bezuvjetni kandidatski status. Ima i onih država koje kažu da je Bosna i Hercegovina dužna da ispuni ove uvjete koji su pred nju postavljeni u mišljenju Evropske komisije, dakle različiti pristup, ali su svi, dakle doslovno svi, bez ikakvog izuzetka, bez ikakve rezerve za evropski put i Bosne i Hercegovine i svih drugih država zapadnog Balkana. Iako je Michel uvjeravao da će se učiniti sve po pitanju Bosne i Hercegovine, dosadašnje izjave evropskih zvaničnika, ali i dokumenti koji su procurili u javnost, ukazuju na to da će Bosna i Hercegovina ipak ostati bez kandidatskog statusa. Ništa manje pesimističan nije ni šef evropske diplomatije Josep Borrell. Pred Evropskom unijom stoji zadatak više i dinamičnije aktivnosti i brže integracije ljudi sa Zapadnog Balkana u naš rad. Moramo nastaviti raditi i održavati plamen evropske perspektive živim, ali danas nije dobar dan. Za razliku od Borrella, austrijski kancelar Karl Nehammer čvrsto insistira na tome da pravila moraju biti ista za sve. Austrija ima posebnu odgovornost za Zapadni Balkan. Naša sigurnost i stabilnost su povezani sa Zapadnim Balkanom. Stoga je napredak u pristupnom procesu Evropske unije Zapadnog Balkana u našem vlastitom interesu i mi ćemo i dalje nastaviti da imamo aktivnu ulogu kako bismo to postigli. Također, ne smijemo imati dvostruke kriterije kada je u pitanju proces pristupa u Evropsku uniju. Ista pravila za sve. Da uistinu možda i nije dobar dan, naročito ne za Bosnu i Hercegovinu, govori i informacija koja je stigla iz Brisela. Uprkos inicijativi Slovenije da se Bosni i Hercegovini dodijeli kandidatski status, Francuska, Njemačka i Nizozemska su protiv takve ideje, dok se ne ispuni 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. U diplomatskim krugovima
navodno se govori i o dodjeli uslovnog kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini sa fokusom na rješavanje 4 ključna zakona iz Briselskog sporazuma, zakona o VSTV-u, javnim nabavkama, sukobu interesa i zakona o sudovima. Kandidatski status Bosne i Hercegovine tema je i domaće i regionalne javnosti. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović u reakcijama je bio posebno glasan. Svjedočimo odlasku trojice evropskih lidera, dakle Macrona, Berlina, Rima, i tu se neko ponašao nekim čudnovatim stazicama i rumunski predsjednik, dobro nekako što više. I u ime svih, dakle milion članica, članica malo. Dajmo, idemo u Bosni i Hercegovini, ko može biti protiv toga? Neka mi objasni zašto je protiv toga. Dakle, neka mi objasni da je to nekakav patljeni plan mene i meni sličnih, a ima ih, za komadanje Bosne i Hercegovine. Kako je komadaš? Tako da daš milion dolara. U svojim nastojanjima da pokažu da su Evropejci Dragan Čović i Nebojša Radmanović nadmašili su sami sebe. Evropskoj uniji uputili su pismo u kojem su zatražili kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu. I ne samo to. U pismu su dodali i pasus koji govori o rješavanju pitanja izbornog zakona. O važnosti ovog trenutka za Bosnu i Hercegovinu govori i činjenica da se Evropa podijelila na dvije strane, za i protiv dodjele kandidatskog statusa. U diplomatsku ofanzivu uključile su se brojne evropske zemlje. Hoće li ona uroditi plodom i kakva je evropska budućnost Bosne i Hercegovine, javnost će saznati već noćas. Visoki predstavnik Christian Schmidt, kojeg mnogi u RS-u nazivaju turistom, otputovao je u Banju Luku, ali ne turistički, već službeno. Schmidt je posjetio Agenciju za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, a rad agencije je ocijenio kao dobar i kvalitetan. Ovo je jasna poruka onima koji najavljuju i planiraju osnivanje Agencije za lijekove RS-a. Uprkos zaključcima Narodne skupštine RS-a, prema kojima je Schmidt nelegitiman visoki predstavnik, on se u okviru posjete Banjoj Luci legitimno sastao i sa Jelenom Trivić. Delegacija OHR-a na čelu sa visokim predstavnikom Christianom Schmidtom boravila je danas u službenoj posjeti Banjoj Luci. Prva destinacija bila je sjedište Agencije za lijekove. Podsjećamo, u RS-u je trenutno aktuelna problematika o najavljenom osnivanju Agencije za lijekove RS-a, zbog čega je ministar zdravlja ovog entiteta Alen Šeranić zaradio sankcije SAD-a. Schmidt poručuje da je bitno da se obezbijedi tržište lijekova za sve, te da svaki izazov u radu agencije predstavlja izazov za dobrobit cjelokupnog stanovništva Bosne i Hercegovine. Mogu vam samo reći da sam se pripremio i da u skladu sa onim što je mišljenje u Europskoj uniji, ova agentura dobro radi i da radi kvalitetno. Tome nije bitno gdje ko radi, nego je bitno da se obezbijedi da bude tržište lijekova funkcionalno u tom smislu da svako može da se obezbijedi. Ja nisam doktor, ali vam mogu reći da su simptomi srčanog udara isti, bilo da se neko nalazi ovdje u Banja Luci, Sarajevu, Beču ili Hamburgu. Ostavimo stvari kakve jesu, mi ćemo se rukovoditi snagom argumenata i ostvariti ono što je bitno i što je neophodno bilo u Republici Srpskoj, bilo u cijeloj zemlji. Schmidt se sastao u Banjoj Luci i sa Jelenom Trivić, a kako je saopšteno, tema razgovora bila su aktuelna događanja u Bosni i Hercegovini i izazovi sa kojima se zemlja susreće na putu prema Evropskoj uniji, te moguća poboljšanja u kulturi političkog dijaloga. Kako vladajući u RS-u negiraju legitimitet Schmidta kao visokog predstavnika, te ga nazivaju njemačkim turistom, danas su ga primili kao dobri domaćini, a ponovo su prekršeni zaključci Narodne skupštine RS-a. Na avionu kompanije Croatia Airlines, koji je sinoć iz Zagreba sletio na međunarodni aerodrom u Sarajevu, tokom redovne kontrole uočena su oštećenja za koja se prvobitno sumnjalo da su nanesena vatrenim oružjem. O svemu je obavještena granična policija i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, a nakon provođenja uviđaja prvi rezultati su pokazali da oštećenja na avionu nisu nastala djelovanjem vatrenog oružja. Izvršenim analizama utvrđeno je da nema tragova barutnih čestica, te da je oštećenje prouzrokovano mehaničkim udarcem. Saopćeno je da sigurnost putnika na sinoćnjem letu Zagreb-Sarajevo nije bila ugrožena, a svi putnici na liniji Sarajevo-Zagreb preusmjereni su na drugi avion.
Dežurni tužitelj tužiteljstva Bosne i Hercegovine koordinirao je provođenje uviđaja na aerodromu Sarajevo koji je izvršio uviđajni tim. Nakon provedenog uviđaja prema preliminarnim nalazima stručnih osoba, ne postoje indicije koje bi ukazale na zaključak da je oštećenje na zrakoplovu nastalo djelovanjem vatrenog oružja. Prema stavu stručnih osoba, oštećenje je prouzročeno mehaničkim udarcem. Izvršenim analizama utvrđeno je da nema tragova bartnih čestica, niti drugih tragova koji bi ukazivali na dejstvo projektila iz vatrenog oružja. Pred sudom Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje u predmetu Dženan Memić. U optuženičkim klupama dobro poznata imena Zijad Mutap, Alisa Mutap Ramić, Hasan Dupovac, Muamer Ožegović i Josip Barić. Danas je održana statusna konferencija na kojoj je za novog člana vijeća izabran sudija Izo Tankić. Svi su bili saglasni da se prihvate dosadašnji dokazi i da suđenje ne ide iz početka. Za Fejs je govorio advokat porodice Memić Ifet Feraget. Dakle, nakon pauze danas je održan nastavak glavnog pretresa u predmetu koji kolokvijalno nazivamo Dženan Memić. Čekali smo izbor novog člana vijeća, obzirom da je članica vijeća Džemila Begović otišla u penziju. Danas je i taj formalni dio završen, odnosno još prije nekih 20 dana, kako smo čuli od sudije Perića, imenovan je sudija Izo Tankić kao novi član vijeća. Za danas nisu pozvani svjedoci, nego tek za naredni put i bilo je rješeno, danas je rješeno pitanje da li će pretres krenuti iznova. Dakle, postupak se nastavlja već idući četvrtak. Najavljeno je saslušanje doktora Kemala Dizdareviša ukoliko on bude u Sarajevu ili ukoliko se tužilaštvo odluči da se to obavi video linkom. A ja vjerujem da će pored Kemala Dizdarevića ili ako ne bude moguće njegovo saslušanje, da će biti saslušani neki od preostalih svjedoka, jer tako je tužilac Čamparaj najavio. Povjerenje u sud BiH je neupitno. Tužilaštvo BiH i također na visini zadatka, dakle tužioci koji rade na ovom predmetu kao i na predmetu Dragičević su tužioci koji zaslužuju respekt. Slučajevi su dobili prioritet, onako kako je to sudac Pribe i rekao prije par mjeseci da su slučajevi Memić i Dragičević test za naše pravosuđe i prošli put na sastanku od VD glavnog tužioca kolege Kajganića dobili smo garancije da slučajevi imaju prioritet u radu tužilaštva BiH. Prema informacijama Britanskog ministarstva odbrane, ruske snage u Donbasu od 19. juna napreduju dok se ukrajinske snage povlače kako ne bi bile opkoljene. Gradovi Lisičansk i Sjeverodonjeck su pod sve većim pritiskom. Jedan od Putinovih generala, pukovnik Jevgenij Bužinski, otvoreno je zaprijetio Velikoj Britaniji da će u slučaju sukoba sa Rusijom biti izbrisani sa karte. Putinov čovjek je kazao da treba upozoriti i Ameriku da se ne igra s vatrom, a ako to upozorenje ne upali, da svijet Rusiji ne ostavlja izbora. Evropski parlament je usvojio rezoluciju kojom se poziva na dodjelu kandidatskog statusa Ukrajini, Moldaviji i Gruziji. Volodimir Zelenski je kazao da ključnu odluku Evropske unije očekuje večeras, te da se nada da će Ukrajini biti odobren kandidatski status. Ključove evropske rješenje. Nadam se da će večeras doći do ključne evropske odluke. Očekujem odobrenje ukrajinske kandidature za Evropsku uniju. Razgovarao sam sa 11 evropskih lidera. Nastavljam ovaj maraton. Moramo pružiti maksimalnu podršku našoj državi. U Donbasu su konstantni masovni zračni i topnički udari. Cilj okupatora u tom smjeru ostaje isti. Oni žele korak po korak uništiti cijeli Donbas. Oni imaju za cilj pretvoriti sve gradove oko Donbasa u Mariupolj. Potpuno ih uništiti. Ruske snage ispalile su 7 projektila na Mikolajev. Niko nije ubijen, ali je 5 osoba ranjeno. U nastavku slijede i ostale vijesti iz zemlje, regije i svijeta. Osman Mehmedagić u Briselu održao sastanak sa pomoćnicima generalnog sekretara NATO-a za obavještajne i sigurnosne poslove, sa kojima je razgovarao o podršci i pomoći u unapređenju sigurnosne situacije u Bosni i Hercegovini.
Milan Kokajganić i Johan Sattler na sastanku razgovarali o potrebi uspostave efikasnije saradnje Bosne i Hercegovine sa Eurojustom i Europolom. Sattler istakao da je u izbornoj godini također od ključne važnosti efikasno sprječavanje i suočavanje sa izbornim prevarama. CIK Bosne i Hercegovine donio odluku o uspostavi glavnog centra za brojanje kojim će rukovoditi direktor i tri zamjenika direktora za provođenje općih izbora 2022. Željko Komšić pozvao članice Evropske unije i samu Evropsku uniju da sankcionišu Milorada Dodika i Dragana Čovića, naglašavajući da sve dok HDZ i SNSD nekažnjeno blokiraju reforme Bosne i Hercegovine, nikada neće ispuniti uslove Evropske unije. VSTV Bosne i Hercegovine uputio otvoreno pismo vladi Federacije Bosne i Hercegovine, vladi RS-a i vladi Brčko distrikta, kojim se pozivaju na preuzimanje odgovornosti za neefikasnost trenutnog sistema izvršnog postupka, ispunjenje preporuka Evropske unije za uvođenje efikasnog sistema izvršenja, ali i posvećeniji angažman u procesu reforme ove oblasti. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na sjednici usvojilo inicijativu o zaključivanju ugovora o zajmu Bosne i Hercegovine sa EBRD-om u vrijednosti od 5 miliona eura, te odluku o obezbjeđivanju novca za izgradnju mosta preko rijeke Tare. U Generalnu skupštinu UN-a bit će upućen prijedlog o proglašavanju 11. jula za Međunarodni dan sjećanja i komemoracije na genocid u Srebrenici 95. za čije usvajanje je potrebno 193 glasa. Članovi udruženja logoraša Da se ne zaboravi i ne ponovi od 92. do 95. Hadžići održali mirni protest ispred zgrade tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine u Sarajevu, tražeći istinu za stradanje 46 svojih sunarodnika koji su 92. odvedeni u kasarnu u Lukavicu. Zbog uplovljavanja kruzera sa više od 1000 putnika u Neumski zaljev, stanovnici Neuma sa načelnikom općine protestovali ističući da dolazak kruzera narušava bioraznolikost Neumskog zaljeva te zagađuje more. Iz nadležnog ministarstva kazali da je dolazak kruzera bio najavljen te da je imalo sve potrebne dozvole za ulazak u Neum. Aleksandar Vučić po dolasku na samit Evropske unije rekao da od ovog sastanka ništa ne očekuje, ali da vjeruje u evropsku budućnost Srbije i Zapadnog Balkana, naglašavajući da prijatelji iz Skoplja i Tirane zaslužuju početak otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. Bjosa Osmani kazala da se kosovski građani osjećaju diskriminirano jer Kosovo nije dobilo viznu liberalizaciju, iako je uradilo sve što je za to potrebno. Mevlut Čavušoglu rekao da će kontrolni centar za koridor izvoza žitarica iz Ukrajine biti uspostavljen ako ruske i ukrajinske strane postignu dogovor na sastanku koji će se uskoro održati u Istanbulu. Predsjednik Kine osudio zapadne sankcije Rusiji, navodeći da se one koriste kao oružje u globalnoj ekonomiji, te pozvao na jedinstvo u suočavanju sa finansijskim izazovima. Toliko za danas. Ostanite uz naš program. Hvala na pažnji i doviđenja.